bliži za Sea Dance, a mi nastavljamo da vas obavještavamo o organizacionim detaljima u potpunjavanju rasporeda učesnika i cijenama karata. Jula na main binu Sea Dance festivala dolazi nam veliki The Prodigy, dakle jedan od najznačajnijih bendova u istoriji elektronske muzike. Ovo je dakle njihov premijerni nastup u Crnoj Gori, ekskluziva za Crnu Goru, dolaze nam u okviru velike svjetske turneje kojim promovišu svoj novi album i dakle sviraće u sklopu te turneje će svirati samo na odabranim svjetskim i evropskim festivalima, a na toj listi je i Sea Dance, tako da smo jako radosni što ćemo se tim nastupom zapravo proslaviti osvajanje titula najboljeg evropskog festivala koji je Sea Dance osvojio u januaru ove godine. Dakle, album, kao što sam rekla, The Day Is My Enemy, izlazi 30. marta i naslijedići Invaders Must Die, kada su osvojili četvrti put s redom prvo mjesto britanske top liste najboljih albuma. Dakle, u pitanju je band koji zaista ima nevjerovatne nastupe, koji su i poznati su po nevjerovatnoj euforiji koju nose. Također, u prethodnim sedmicama objavljeno je još jedno ime za main binu Sea Dance festivala. Dakle, 16. jula dolazi nam balkanska atrakcija Dubioza kolektiv, također u okviru velike svjetske turneje kojim promovišu novi album i također objavljene su i prva imena omiljene bine svih klabera koje je prošle godine okupila cjelokupnu crnogorsku DJ scenu. Dakle, u pitanju su predstavnici američkog kolektiva Crew Love, dvojac Soul Clap, tročlani band Pillow Talk i ekstravagantni Nick Monaco, a njima se i pridružuju predstavnici muzičke platforme globalnog brenda The Sound You Need. Dakle, ovo što se imena koje se tiču Dance Paradise bine su neka koje u svojim diskografijama imaju neka od najznačajnijih izdanja kada je u pitanju elektronska muzika, tako da će zaista Dance Paradise Bean od 15. do 18. jula biti centar savremene elektronske muzike. Karti dalje možete kupiti po promotivnim cijenama 29,99, a oni koji su kupili ulaznicu za Exit Avanturu trebalo bi da je registruju do 31. marta putem sajta www.exitfest.org.